i uđe u trolejbus, pun trolejbus, znači puno, krcato, samo jedno sjedište prazno, niko neće da sjedne na njega, i ja priđem i sjednem. I skontam zašto niko nije htio da sjedne, jer tu sjedi lik, frajer, radnik, koji radi u komunalnom preduzeću, znači komunalac, smetljar, u odjelu, kompletnom zaštitnom odjelu smetljarskom, i smrdi. Smrdi jer je čitav dan kante one. I on je sjeo u nov novca trolejbus koji je tek kupljen i smrdi, neće niko kraj njega da sjedne. Ja sjednem. Ne smrdi on što on smrdi. Nije to njegov smrad lični, nego je to naš smrad. On je čistio čitav dan naše smeće. Znači on smrdi od tog posla, to odjelo smrdi. I sjedim ja tako i dok on nije izašao. Fin, fin čovjek. I htjedo mu ja reći, Bolan, što ulaziš u tom odjelu? U javni saobraćaj. Nije ti mjesto u radnom odjelu u javnom saobraćaju. Pogotovo tijelo ako dolazi iz tog radnog mjesta. I sad bi neko skočio na mene i rekao, hej, on ima svoja ljudska, građanska prava, vaka, naka, individualna. I rekao bi, kakav si to ti, Nikšću, šta ti njemu, kako to tako možeš reći, ti bi zabranio nekome i tamo van. I vidiš kako mi tu dođemo sada u jedan konflikt koji je, iskreno da vam kažem, pravo glup, koji ne vidi dalje od nosa. Jer ne radi se tu o njegovom pravu da uđe u trolejbus i da u trolejbusu sjedi u radnom odjelu smetljara. Radi se, nije to poenta. Poenta je kako to da njemu, na njegovom radnom mjestu, u javnom preduzeću, kantonalnom javnom preduzeću, koje je trebalo da bude primjer privatnim preduzećima, privatnicima, znači odnos prema radnicima u javnom kantonalnom preduzeću, treba da bude primjer da zada standarde ostalim privatnicima, da oni isto tako se ponašaju prema svojim radnicima, je li tako? Evo ga, dom sindikata, vidiš, ne laže, ne daj mi lagat. Znači, ne možeš ti tražiti sada od privatnika da oni poštuju radnička prava i to sve. Ako ti u državi, u kantonalnom preduzeću, ne poštuješ i nisi mu napravio uslove da se istušira, da se presvuče, i da ko čovjek, kao građanin, nakon radnog vremena, u civilnom odjelu, građanski, sjedne među ostale građane i korisnike javnog saobraćaja. A gdje je sindikat koji juriša kad treba pomoć vladajući neofeudalni hibridni režim? Gdje je sindikat da se izbori za ta njegova prava, za uslove na radnom mjestu? Znači, ne radi se ovdje ni o radniku, ne radi se ni o građanima, ne radi se ni o korisnicima. Radi se o tome da nema ljevice, da nema uopšte senzibiliteta čovječe u ovoj zemlji prema radniku i uslovima u kojima ljudi rade. Ljudska bića. Oni su od radnika u ovom režimu napravili kmetove. Kaže robovi, nije robovi, kmetovi. Rob je kada jedna narod ili država porobi drugi narod, pa onda taj narod, rasa ili kogod, služe. Kmetstvo je kada ti porobiš sopstveni narod, svoje sugrađane na jednoj teritoriji, jednoj državi, jedna klasa, elita, vladajuća elita, vlastela, vlast i vlastela, porobe sopstveni narod i naprave kmetove. Znači, zašto pretvarate radnike u kmetove? Radnik treba da ima radničko dostojanstvo, ljudsko dostojanstvo. Ljudi, radnik, on čovječ ide na posao. Ide na posao, dođe u civilki, dođe tamo, ima svoj ormarić. Presvučeš se, obučeš radno djelo, radiš čitav dan, vratiš se, ideš kući. Da li je to bio neki izolovani moment, primjerak ili primjer? Da li se nešto naljutio pa otišao iz protesta kući, da li ga je poslao kući, da li to tako ide ili ne ide, nije bitno, ali vam kažem da je vrlo bitno pričati o radničkim pravima, pretvaranju naroda i građana u kmetove. Eto, to sam htio. I pošto nema ljevice, nema niko o tome da priča na pravi način, da to problematizira i aktualizira.